A rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine će sutra u Lincu odigrati prvu utakmicu kvalifikacije za evropsko prvenstvo protiv selekcije Austrije. Selektoru Markoviću na raspolaganju je 17 igrača koji će u Lincu imati ogromnu podršku navijača iz Bosne i Hercegovine koji žive u Austriji. Selektor Marković ne može računati u ovom meču na nekada standardnog reprezentativca Nikolu Prcu koji je okončao reprezentativnu karijeru. Ipak startna sedmorka ulijeva nadu da možemo do pobjede nad Austrijom. To su Tahirović, Panić, Terzić, Harmandić, Stojanović, Toromanović i Vražalić. Svi smo živi i zdravi, mislim da smo se solidno spremni za ovu utakmicu. Mi smo u jednoj euforiji sigurno rezultata i pobjede nad Njemačkom, tako ulazimo i u ovaj susret s Austrijom. Mislim da će biti otvorena utakmica sigurno, ali na ovu sredstavnici tu koja može sigurno izvijeti nabrati dobar rezultat. U našoj kvalifikacijonoj grupi nalaze se još Rusija i Srbija. Za 5 dana ćemo vice prvake Evrope, selekciju Srbije, ugostiti u okviru drugog kola u Sarajevu. Pa dobro, treba sigurno sačekati ovu prvu utakmicu da se završi. Idemo iz kola u kolo. Sigurno smo u jednoj izuzetno jakoj grupi. Neću reći možda ni da je izjednačena, ali da može svakog pobijediti, to je sigurno. Tako da ćemo mi prvo sačekati da završimo ovo prvo kolo pa da vidimo gdje smo, šta smo i tako da razmišljamo o situaciji Srbije. Sigurno je da nam grupa za odlazak na evropsko prvenstvo nije po volji, ali će, kako kaže Marković, učiniti sve da se plasiramo na jedno veliko takmičenje. Ni ovaj put u timu nije bilo najboljeg evropskog golmana i člana Barcelone, Daniela Šarića, koji odbija pozive zbog, kako kaže, neozbiljnosti u radu Rukometnog saveza naše zemlje. Susret u Lincu počinje u 20 sati i 30 minuta.